Na sednici Gradske skupštine 30. novembra odbornici su doneli odluku o pristupanju grada Pirota u članstvo Udruženja Pokret za decu 3+ iz Čačka s ciljem poboljšanja položaja porodica sa troje i više dece kojima će biti omogućeno ostvarivanje određenih povoljnosti. Po potpisivanju ugovora Gradska uprava 15. decembra raspisala javni poziv za roditelje sa troje i više dece sa teritorije Pirota za ostvarivanje prava na kartice Cena minus za 3+. To je takozvani ajde prvi krug zahteva koji i na osnovu odobravanja, odnosno donošenja rešenja o pravu na kartice, korisnici, odnosno građani koji se budu javili u ovom periodu, dobit će kartice tokom februara meseca. Planirano je svečano organizovanje dodele kartica i o tome, o datumu, dakle, dodele kartica, biće obavešteni opet na sajtu grada Pirota. Svi oni koji imaju pravo, a nisu ga ostvarili u tom periodu, mogu se javiti naravno i nakon toga, tokom cele naredne kalendarske godine, i kako se ko javi, tako će se sukcesivno izgrađivati kartice i dobijeće, dakle, dobijeće kartice sami korisnici koji su ostvarili pravo i podneli zahteve i na kućnu adresu. Nacrt obrasci i saglasnost objavljeni su na sajtu grada, a mogu se naći u uslužnom centru na šalterima 17 i 18. Pored uredno popunjenog zahteva i date saglasnosti na obradu ličnih podataka, potrebno je da se uz to priloži i očitana lična karta i u zatvorenoj koverti se predaju zahtevi sa naznakom za ponosnu karticu Cena minus za 3+, na šalterima društvene brige o deci u uslužnom gradskom centru. Nosilac kartice je majka, izuzetno može da bude otac. Uslovi za ostvarivanje prava jesu da podnosilac zahteva živi na teritoriji grada Pirota, da je jedno od troje ili više dece maloletno i da živi u porodici podnosioca zahteva. Dakle, to su osnovni uslovi kako bi se steklo pravo na dobijanje ovih kartica. Sa dobijenom karticom korisnici će dobiti i katalog sa imenima privrednih subjekata u Pirotu u kojima će ostvarivati pravo na popust ili pružanje usluga.